Dobro večer, poštovani gledatelji, dobrodošli u Dnevnik. 18. godišnjica Oružanih snaga Bosne i Hercegovine u kasarni Rajlovac održana centralna vojna svečanost, prikazano oružje i operativne sposobnosti vojnika. Oružane snage su simbol državnosti Bosne i Hercegovine i najveći integrativni faktor u Bosni i Hercegovini. U Dnevniku večeras još gledajte. Stiže li nam poskupljenje struje? Vlada Federacije Bosne i Hercegovine proglasila stanje ugrožene sigurnosti snabdjevanja električnom energijom u narednoj godini. Cilj – zaštititi kupce električne energije. Nakon 20 godina reforme, Bosna i Hercegovina je na samom početku, ocjena je Evropske komisije za reformu javne uprave. Svima je jasno da je politička volja za reformu javne uprave Bosne i Hercegovine u potpunosti izostala. Teroristički napad u Jerusalemu, ubijene tri osobe. Hamas preuzeo odgovornost. U pojasu Gaze dogovoren još jedan dan primirja. Na zapadnoj obali susret Blinkena i Abasa. 30. ministarski sastanak vijeća OSCE-a održava se u Skoplju. Prisustvuje i ruski ministar vanjskih poslova Sergej Lavrov. Mnoge članice osudile njegov dolazak. Oružane snage Bosne i Hercegovine obilježavaju 18 godina postojanja. Povodom 1. decembra, Dana oružanih snaga naše zemlje, u Domu oružanih snaga u Sarajevu večeras je svečana akademija, a ranije danas u kasarni Rajlovac izložen je dio vojne opreme te je izvršeno postrojavanje pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Uoči postrojavanja i početka obilježavanja godišnjice, sastanak sa ministrom odbrane Bosne i Hercegovine održala je delegacija Evropske unije na čelu sa Johanom Sattlerom, kao i direktoricom Evropske službe za vanjske poslove Angelinom Eichhorst. Slaviša Starčević pratio je više dešavanja povodom 1. decembra. Slaviša, kako je protekla svečana akademija u Domu oružanih snaga Bosne i Hercegovine? Marijana, s obzirom da je u suštini dan oružanih snaga sutra, dakle 1. decembra, sve je urađeno danas, tih 18 godina, nekako punoljetstvo oružanih snaga. Ovdje svečana akademija nije se puno razlikovala, osim što smo bili u zatvorenom od onoga što je danas bilo u Rajlovcu, gdje se obratio Zukan Helez, ministar odbrane Bosne i Hercegovine, poručio ono što je i danas govorio okupljenim novinarima nakon samog postrojavanja i svečanog prijema, odnosno tehničko-taktičke vježbe koje je upriličena danas u kasarni Rajlovac u Sarajevu. Rekao je da su oružane snage postale kredibilne, da su pripadnici oružanih snaga prošli razne kurseve, bili na raznim obukama po svjetskim vojnim akademijama, ali učestvuju u mirovnim misijama širom svijeta i to znamo da su učestvovali u mnogim mirovnim misijama, neki učestvuju i danas. Ono što je svakako posebno interesovalo i medije, ali i javnost, jeste koliko su danas oružane snage napredovale u odnosu na tu 2005. godinu kada su se spojile Armija Republike Bosne i Hercegovine, Vojska Republike Srpske i stvorene oružane snage Bosne i Hercegovine. Ako pitate vlast, oni će reći da su i tekako napredovale, ali ako pitamo stručnjake, oni će također reći da u odnosu na region oružane snage u Bosni i Hercegovini tekako kaskaju i kada je u pitanju modernizacija same vojne opreme, ali i kada je u pitanju uopšte život vojnika u kasarnama u Bosni i Hercegovini. Nekoliko puta smo svjedočili tokom proteklih godina na te teške uslove. Zukan Helez, ministar odbrane, kaže da će to da se promijeni, ali s obzirom na sve veće tenzije u savjetu ministara, naročito nakon njegovih izjava, i danas smo mogli da čujemo kako uvijek mogu postojati te političke opstrukcije, tako da ne bi nas trebalo iznenaditi ako se one ponovo dese. On sam danas nije puno o tome govorio, tačnije nije htio ni da odgovara na takva pitanja. Evo što smo zabilježili. Prije 18 godina tri vojske, nekada zaraćene strane, sjedinile su se u jedno. Oružane snage imale su trnovit
put. Sada se njeni pripadnici obučavaju na prestižnim akademijama, učestvuju u mirovnim misijama širom svijeta. Možemo kazati da imamo nekoliko jedinica koje su rangirane visoko po NATO standardima. Bataljanska grupa lake pješadije je dobila ocjenu NEL-2 i ona je u rangu snaga NATO saveza. Također, ono što želim da istaknem, to je da mi svoje ocjenjivače imamo koji mogu ocjenjivati po NATO standardima. Ipak problema je mnogo, naročito onaj politički, jer stalne blokade i neslaganja dovode do toga da se sredstva namijenjena za modernizaciju ne odobre ili odobre u iznosima nedovoljnim za tu istu modernizaciju. Rekao sam to i u obraćanju pred strojem, da nažalost ja sam im ne mogu obećati ono što bi bilo logično da im mnogi i mimo mene obećaju, a to je da će institucije vlasti, odnosno politika, biti svjesna njihove uloge i njihove važnosti u bosansko-hercegovačkom društvu i državi i da će im se odužiti na način da se poboljša još više njihov standard. Odužili su im se tako što su izdvajanja za oružane snage Bosne i Hercegovine kroz budžet za ovu godinu povećani za 81 milion u odnosu na prošlu, ali od cjelokupnog budžeta više od 62 miliona otpada na plate i naknade zaposlenih. Planirano je da se od nabavke opreme izdvoji tek 1,5% od ukupnog budžeta. Ako pogledamo regiju, vidjet ćemo da je Srbija u ovoj godini na svoju vojsku odlučila da potroši više od 1,5 milijardi evra. Hrvatska nešto manje, ali u narednim godinama imaju dugogodišnji plan modernizacije. Crna Gora je 6 puta manja od Bosne i Hercegovine, ali izdvaja 68 miliona evra. Sjeverna Makedonija ima budžet za vojsku veći od Bosne i Hercegovine, ali kao članica NATO-a planira da u narednih 10 godina za modernizaciju izdvoji 900 miliona evra. Za potrebe odbrane u 2024. godini je predviđena 2,1% budžetskih izdvajanja za odbranu. 2,1%. To u stvari govori o viziji, intenciji i želji države i na koji način država želi da prevenira bilo kakve neželjene događaje. Ministar odbrane Bosne i Hercegovine poručuje kako se krenulo u nabavku vojnih uniformi. Očekuju se i helikopteri iz SAD-a. Modernizacija iz naših sredstava nije moguća ili je moguća vrlo malo, jer su uvijek blokade. Uvijek se to blokiralo. Nismo imali prošli saziv, nismo imali u 2 godine nikako usvojen budžet. Bila je odluka o privremenom financiranju. Tako da sve što nabavimo, to je iz unutrašnjih rezervi, sačuvamo novac. Ove godine također ostaće značajna suma novca da uložimo u opremu i naoružanje, ali naravno imamo i pomoć paketa koji je odobren samitu NATO u Madridu prošle godine. Do nekih ličnih izdvajanja za modernizaciju morat ćemo se osloniti na donacije. Pa je tako Evropska unija izdvojila 20 miliona evra za sanitetska i transportna vozila pri deminerskoj jedinici oružanih snaga kao vid pomoći i modernizacije. Evropska unija ima punu podršku prema Bosni i Hercegovini u ovim važnim vremenima, kao što to znate. Ovdje sam bila već 2 puta i mi nastavljamo da podržavamo Bosnu i Hercegovinu na njenom putu ka Evropskoj uniji. Za poboljšanje uslova oružanim snagama potrebna je prije svega politička volja. Posljednja dešavanja sa ministrom Helezom i najave da dok je on ministar neće biti podržan ni jedan projekat izdvajanja za oružane snage ne ulijevaju nadu bolje sutra. On danas nije želio da govori na ovu temu. I danas nije bilo političkih predstavnika iz Republike Srpske na obilježavanju 18. godišnjice oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Nije bilo članice predsjedništva Bosne i Hercegovine Željke Cvijanović, ali je bio novi načelnik zajedničkog štaba oružanih snaga Bosne i Hercegovine Gojko Knežević, koji će zamijeniti Senada Mašovića, koji je do sada obavljao tu dužnost. I upravo je Mašović danas najviše govorio o tome, čuli ste to i u samoj priči, kako oružane snage u regionu mnogo više pažnje obraćaju na modernizaciju, nabavku opreme, prije svega kupovinu i oružja, ne da bi ratovali protiv nekoga, nego kako su neki rekli danas, za ne daj Bože. Vidjet ćemo svakako kako će u narednom periodu prije svega odnos prema oružanim snagama biti. Dolazi na 2024. godina i sasvim sigurno da će, kada se bude govorilo o državnom budžetu, biti govora i o tome koliko će se sada izdvojiti za oružane snage Bosne i Hercegovine, jer ovih sada nešto manje od 400 miliona svakako za bolje oružane snage je malo.
Bio je ovo uživo iz Sarajeva, Slaviša Starčević. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine proglasila je stanje ugrožene sigurnosti i snabdjevanja električnom energijom za 2024. godinu usled ekstremnog porasta cijena i nedovoljne ponude električne energije na tržištu. S tim u vezi propisat će način i uvjete za formiranje i kontrolu cijena struje. Ova odluka stupa na snagu danom donošenja. Kako je navedeno u obrazloženju, prema analizi javnog preduzeća Elektroprivreda Bosne i Hercegovine, u skladu sa trenutnim tržišnim uvjetima, prosječna cijena tržišnog snabdjevanja električnom energijom za narednu godinu iznosila bi 141,53 eura po megavat satu, to jest prosječno povećanje bi bilo u iznosu od 87%. Bez primjene bilo kakvog vida ograničavanja cijena, više od 96% trenutnih kupaca električne energije na koje su se primjenjivale dosadašnje odluke o ograničavanju cijena, imalo bi povećanje cijene struje više od 60%. Više o ovoj odluci saznajte večeras u našem Newsnightu u 21 sat. Reforma javne uprave jedan je od ključnih prioriteta procesa pristupanja Evropskoj uniji. Međutim, domaći lideri ni u tom segmentu nisu se pokazali da je naša država tek na početku ovog procesa i da je za dvije decenije postignut tek ograničen napredak, pokazuju i zvanična istraživanja, ali i posljednji izvještaj Evropske komisije. Državne institucije bi prema nivoima vlasti trebalo da provedu ukupno 136 aktivnosti iz akcionog plana, no sprovedeno je tek 14%. Da je reforma javne uprave dugo bila potpuno klinički mrtva, ocjenjuju iz Transparency Internationala Bosne i Hercegovine. Sasvim je jasno da je politička volja za reformu javne uprave Bosne i Hercegovine u potpunosti izostala. Kao posljedica takvog stanja, reforma javne uprave u Bosni i Hercegovini je i podkapacitirana, odnosno nema ključne ni ljudske ni druge resurse. Koji su nedostajuća karika u procesu pregovora ka eurointegracijama, jer upravo je reforma javne uprave jedan od ključnih prioriteta koje Bosna i Hercegovina treba da ispuni na tom putu. Gotovo sva istraživanja pokazuju da je Bosna i Hercegovina u ovom procesu na samom početku, u ranoj fazi, a da je za 20 godina postigla tek ograničen napredak po ovom pitanju. Isto je u posljednjem izvještaju ocijenila i Evropska komisija. Nakon 20 godina reforme Bosne i Hercegovine se nalazi na samom početku. Na stanje u javnoj upravi posebno se negativno odražava visok stepen korupcije. Apsurdno stanje najbolje oslikava prekobrojnost zaposlenih, dok istovremeno postoji nedostatak kadra koji može odgovoriti izazovima pristupanja Evropskoj uniji. Imamo strateški okvir, imamo akcioni plan, imamo provedbene dokumente, ali to još uvijek nije dovoljno da bi se napravili vidljivi rezultati. Za uspješan proces reforme javne uprave neophodna su i financijska sredstva, jer je fond za reformu u blokadi još od 2018. godine. U njemu se nalazi više od 10 miliona konvertibilnih maraka neophodnih za provođenje reformskih aktivnosti, ali ne postoji dogovor ni u pogledu načina, niti pravca u kojem bi reforma trebalo da se odvija. Mi trenutno čekamo da se formira jedno tijelo koje se zove nadzorni timovi. To je implementacijono tijelo za reforme javne uprave koje treba da obavlja vrlo važne poslove. U ovom momentu je to revidiranje akcionog plana i usmjeravanje akcionog plana ka digitalizaciji. Kao jednom od prioritetnih zahtjeva za vidljiviju reformu javne uprave. Kvalitet javnih usluga ono je što građane najviše interesuje i zbog kojih se reforma i provodi. Recimo imamo nekoliko tih malih pilot projekata koji ohrabruju i pokazuju da može. E sad naravno masovljenje zavisi da se cijela država, cijeli sistem, svi nivoje vlasti zaista angažuju u tom smislu da daju mnogo više nego što su do sada dali. Regionalna konferencija s fokusom na ovu temu prilika je da se ocijeni i učinjeno i neučinjeno, poručuju međunarodni predstavnici. Kada je ovaj proces počeo prije nekih 10 godina, znači napravljeni su značajni pomaci. Međutim, u zadnje vreme je taj napredak nešto posustao, tako da smo danas ovdje da vidimo šta se dešava i šta možemo učiniti. Evropska unija je do sada pomogla Bosnu i Hercegovinu sa preko 200 projekata na ovom putu. Dosta je već urađeno, ali ostaje puno da se uradi kako bi Bosna i Hercegovina imala javnu upravu koja je profesionalna, koja se zasniva na zaslugama i učinku. Da je malo toga urađeno u protekle dvije decenije kada se pristupilo ovom procesu, najbolje ilustruje podatak da je Savjet ministara Bosne i Hercegovine prošle godine produžio period važenja strateškog okvira za reformu javne uprave 2018-2022. do 2027. godine. Tatjana Drljić, N1 Sarajevo. U nastavku Dnevnika ne propustite.
Dok se Evropom širi nepoznata respiratorna infekcija, u Bosni i Hercegovini potvrđen veliki kašalj. Ljekari očekuju širenje zaraze i upozoravaju na važnost vakcinacije djece. Nastavljaju se pregovori o produžavanju primirja između Izraela i Hamasa. U region je stigao američki državni sekretar Antony Blinken kako bi podržao ove napore. Eventualni produžetak primirja omogućio bi razmjenu još talaca i zarobljenika, ali i dostavu prijeko potrebne humanitarne pomoći. Uprkos primirju, stanovnici Gaze su u strahu, a mirno nije ni u Izraelu. 3 su osobe ubijene, 16 je povrijeđeno u terorističkom napadu u Jerusalemu, za koji je odgovornost preuzeo Hamas. Primirje, no rastu tenzije u Izraelu. Sigurnosne su mjere u Jerusalemu pojačane nakon napada na građane na autobuskoj stanici. Odgovornost za napad preuzeo je Hamas. Teško jutro za sve nas. Moje saučešće porodicama i dobro zdravlje povrijeđenima i veliki zagrljaj herojima koji su spasili ljude ovdje. Ovaj događaj još jednom dokazuje kako ne smijemo pokazivati slabost, da s Hamasom moramo razgovarati samo preko nišana. Vrlo brzo su 2 vojnika i 1 civil koji su se nalazili u blizini autobuske stanice neutralisali napadače. Obojica su ubijena. S druge strane, sreća, olakšanje, ali i pomješane emocije. Susret s voljenima nakon više od 50 dana. Pozvala sam prijateljicu čim je Gali sišla i rekla sam joj da se ne sjećam kako da dišem. Jako sam sretan zbog toga. A ipak moja majka je tamo pa mi je i tužno jer je trebalo da bude puštena. Ona ima 70 godina, ranjena je. Jedan od simbola palestinskog otpora, aktivistica Ahed Tamimi, oslobođena je iz izraelskog zatvora. Žene u zatvorima se svakodnevno zlostavljaju, ostaju bez vode i odjeće, spavaju na podu i dobijaju batine. Izraelske vlasti su mi zaprijetile da će im meta biti moj otac ako progovorimo bilo čemu što se dešava u zatvoru. Uprkos svemu, jači smo od okupacije. Nastavit ćemo se opirati do slobode. Brojni raseljeni ipak se vraćaju u Gazu. Primir je korist između ostalog za kupovinu osnovnih životnih namirnica. Niko ne napušta svoju djecu ili zemlju, čak i ako izgubi svoj dom. Sva Palestina je moj dom. Želimo da je ovo posljednji dan rata i da možemo završiti sa ovim haosom i raseljavanjem. Prodajemo što možemo, pokušavamo pomoći ljudima. U svim iskušenjima Palestinci su strpljivi i prkosni. Allahu akbar, Allahu akbar. Dok poziv na molitvu dolazi i sa ruševina džamije u Khan Yunisu. U Skoplju se održava 30. ministarski sastanak vijeća OSCE-a, kojem prisustvuje i ministar vanjskih poslova Rusije Sergej Lavrov. Sastanak je u svjetskim medijima dobio naziv historijsko mimoilaženje, jer iako najavljivan, susret šefova diplomatija SAD-a i Rusije nije se desio u Skoplju. Bosnu i Hercegovinu predstavlja ministar vanjskih poslova Elmedin Konaković. U svom govoru Konaković je naveo da su protekla događanja počela dovoditi u pitanje sposobnost OSCE-a da učinkovito rješava zajedničke sigurnosne probleme i da se organizacija nalazi na raskrsnici, izvještava Petar Gajić. Prvi put od izbijanja rata u Ukrajini u februaru 2022. ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov stupio je na tlo zemlje koja je članica NATO saveza i učestvovao je na samitu Evropske organizacije za bezbednost i saradnju. Do istorijskog susreta američkog državnog sekretara Antonija Blinkena sa Lavrovom, međutim, nije došlo. Blinken je napustio Skoplje i otišao put Tel Aviva sat i po pre nego što će Lavrov sleteti. Iako se danima govorilo o tome da će se dvojica glavnih diplomata SAD i Rusije sresti, makar na kratko, Lavrova je na aerodromu dočekao samo ruski ambasador, a u sali u kojoj se održavao samit, hladan doček većine prisutnih diplomata. Ipak za Rusiju velika je vest da je Lavrov seo za zajednički sto sa kolegama iz 56 zemalja, od kojih su mu mnoge uvele sankcije ili čak raspisale poternicu za njim. Sadašnja situacija je direktna posljedica naših zapadnih partnera da obezbede sobstvenu dominaciju, besramno koristeći OEPS za agresivno nametanje uskokorisnih interesa i svesno rušeći osnovni princip konsenzusa i samu kulturu diplomatije.
Svakom neangažovnom čoveku je jasno da se na takav način ozbiljno i pošteno ne mogu rešavati pitanja evropske bezbednosti. Ipak, zapadne prestonice sa zavidnom upornošću uništavaju šanse OEBS-a za preporod. Domaćin Severna Makedonija, kako se može čuti u diplomatskim krugovima, vagala je i ocenila da je veća korist od prisustva Lavrova nego od mogućnosti da Ukrajina, Baltičke zemlje ili Poljska bojkotuju samit, što se na kraju i dogodilo. A njegovo prisustvo i glas Rusije, koja je osnivajuća članica OSCD-a, je neophodan da bi organizacija uopšte produžila da postoji. Neophodan je da bi se izabralo sledeći predsedavajući, koji najverovatnije će biti Malta, da bi postojala nekakva mogućnost da se donesu uopšte zaključci od kojih zavisi i budžet. Naravno, oni tu odluku nisu doneli sami. Ne trebamo gajiti, naivno je pomišljati da su Makedonija, Bugarska ili Turcija i Grčka koji su dozvolili prelet Lavrovoj delegaciji, da su tu odluku doneli sami. Mislim da su svakako se konsultirali sa Ujedinjenim američkim državama, EU i tako dalje, tako dalje. Međutim, to je što je. Sad Makedonija, imajući u obzir da je ona uvela sankcije Rusiji, sad mora veoma pažljivo da igra oko tog prisustva i mislim da je to razlog zašto ga niko nije oficijalno sačekao. Lavrov se sastao sa ministrima spoljnih poslova Jermenije, Austrije i pogađate Mađarske. Bio je to srdačan susret sa kolegom Peterom Sjartom. Ruski ministar spoljnih poslova odlučio je da napusti Skoplje baš u trenutku kada je trebalo da počne panel pod nazivom Život u Ukrajini u senci ruske okupacije. Samit OEBS-a nastavlja se u Skoplju i sutra, ali teme poput digitalizacije, zaštite životne sredine ili borbe protiv korupcije neće biti zanimljivi svetskim medijima kao Blinken i Lavrov. Petar Gajić, N1, Skoplje. Brojni virusi prisutni u Evropi nisu zaobišli ni Bosnu i Hercegovinu. Pored standardnih sezonskih virusa i koronavirusa, pojavljuju se i novi. Veliki kašalj potvrđen je u Bosni i Hercegovini, a sve su češće i nespecifične upale pluća. Tri slučaja velikog kašlja potvrđena su u Republici Srpskoj. Akutno zarazno oboljenje koje zahvata disajne puteve najmlađih može uzrokovati teške kliničke slike. Za djecu do godinu dana nerijetko je životno ugrožavajuće. Ljekari upozoravaju da se očekuje dalje širenje. Imam podatak da je prošli mjesec bilo par pojedinačnih slučajeva, ali nije dokazano zato što nije bilo serologije na kliničkom centru da bi se dokazalo. Trenutno isto ima par pacijenata sa pojedinim određenim simptomima, ali nije dokazano da je to veliki kašalj. Znam da je kod susjeda u Hrvatskoj prisutan veliki broj. Očekujemo da će se pojaviti ovdje kod nas. Samo je pitanje trenutka. Osim velikog kašlja, proteklih dana Evropom hara i dalje nepoznata respiratorna infekcija. U posljednjih možda nekih čak 15 dana imamo ne svakidašnje situacije u ordinacijama gdje imamo virusno oboljenje kod djece sa jasnom virusnom respiratornom infekcijom, sa jasnom kliničkom slikom, sa mirnim parametrima zapaljenja, a recimo za neka 4 dana imamo promjene na rentgenskim snimcima na plućima. Znači u smislu bronhopneumonija, u smislu upala pluća. Iako su nespecifične respiratorne infekcije prvobitno uočene u Kini, zvaničnici su stava da nema bojazni od nove epidemije. Šalju umirujuće poruke. Težina bolesti ne pokazuje posebne promjene u odnosu na prije. Liječenje slijedi konvencionalne metode, a većina je efikasna. Ove godine je samo više slučajeva, ali iz perspektive samog virusa nije bilo mutacije. Nedavno smo vidjeli neke slučajeve gripe među djecom u određenim dijelovima Kine. To je vrlo česta pojava u mnogim zemljama i u Kini je to u potpunosti stavljeno pod kontrolu. Osim novih, prisutni su i virusi karakteristični za ovo doba godine. Tu je i koronavirus, koji je, kako navodi struka, postao dio svakodnevnice. Ohrabrujuće je što nema teških kliničkih slika. Ne testiraju se pacijenti puno, nema zvančne obaveze za testiranjem, ali svako, mislim, jednom sedmično, dva sedmično, svaki doktor ima po jednog, dva pacijenta koji su se testirali i koji su pozitivni. Liječenje svih virusa može biti učinkovito ukoliko je pravovremeno. Za sve virusne oblike je praktično ista simptomatska terapija, ali mi moramo na osnovu izolacije virusa ili na osnovu adekvatne rengenske CT snimke i tako dalje magneta ustanoviti da se zaista radi o virusnoj upali,
a ukoliko se radi o bakterijskoj upali, onda ona obično nastaje kao komplikacija te virusne upale i onda nam tu pomažu antibiotici koji mi imamo u dovoljnom broju i imamo dosta efikasnih antibiotika. No, povećan broj oboljelih, naročito najmlađih i to sa težim kliničkim slikama, između ostalog posljedica je smanjene stope vakcinisanosti, napominje struka. Dragica Gajić, N1, Sarajevo. U nastavku Dnevnika ne propustite. Ponovno odgođena deložacija porodice Šetka iz njihovog stana u Mostaru. Podršku im dale komšije. Policija nije imala sudski nalog. Izazovna i teška godina u ekonomskom smislu za Republiku Srpsku uskoro se završava, no šta donosi 2024. Rast će penzije, neće plaće, a borba oko minimalca i dalje traje. Za to vrijeme, dok se rješavaju ekonomske ukrštenice, one demografske su sa sve više nepoznatih. Po popisu, oko 65.000 stanovnika živi u istočnoj Hercegovini. U realnosti mnogo manje ih zanoći u opštinama od Trebinja, preko Bileća i Gacka do Berkovića, Nevesinja i Ljubinja. S pražnjenjem kuća prazne se i škole. Profesori nadaleko poznate Gatačke gimnazije svjesni su problema, ne samo zbog njihove norme časova, već zbog opstanka naroda u Hercegovini. Upisali smo ove godine dva odjeljenja gimnazije u Gacku sa manjim brojem učenika. Zato smo danas tu da insistiramo da se brojke izbrišu iz pravilnika, jer ono sa čim mi radimo jesu ljudski umovi, oni nisu prazne posude koje sipamo tečnost, nego živa vatra koju treba razbuktati. I zaista raditi sa djecom, a govoriti samo o brojevima, postupcima je nemoguće. Sindikat prosvjete traži izmjene pravilnika o finansiranju srednjih škola, koji će uključivati smanjenje broja učenika u odjeljenju koje se dijeli na grupe. Posebno se to odnosi na nastavu stranih jezika i informatike i slično. Niko ni od radnika ni od stručnih saradnika neće ostati bez posla primjenom novog pravilnika. Praktičnu nastavu je sigurno kudikamo lakše i bezbjednije izvoditi sa 8 učenika nego sa 12. Sigurno je bezbjednije raditi sa 12 nego sa 23 učenika, pogotovo ako radite sa strujom. Problemi norme, ali i kvaliteta nastave tako se rješavaju u hodu. No o partijskom zapošljavanju u školama se uglavnom ćuti. Zasigurno ima. Zasigurno ima. I ono što je možda veći problem, koleginica kaže, najbolji jeste. Najbolji je odošli iz prosvjete. Direktori škola su svakako odgovorni za zapošljavanje u školama, tako da ja nemam informacije ove koje ste vi sad rekli. Od 1. januara profesori sa visokom stručnom spremom dobit će po 100 maraka veće plate. Sporazum s vladom o izjednačavanju plata u prosvjeti odvijaće se tokom 2 godine u etapama, a odnosit će se na nešto manje od 14.000 radnika. U usaglašenom budžetu Republike Srpske od 5,7 milijardi maraka novca nema za povećanje plata drugih budžetskih korisnika, ali ima za rast penzija od 9%. I to mi mora da izdvojimo dodatni 150 miliona maraka da bi se to isplatilo, to usklađivanje. Ja znam da sebe opozicija penzionisala u političkom smislu i da može da priča o toj temi, ali da priča o položaju penzionera u Republici Srpskoj, vlada i mi i ja pričamo isključivo sa predstavnicima penzionerskih organizacija. Na pragu decembra vlasti priznaju da je Srbija preko određenih finansijskih institucija kupila obveznice Republike Srpske ranije, te tako pomogla budžetu opterećenom u ključnom trenutku velikom inostranom tranšom. Eksterno zaduženje, dodaju, bit će potrebno i u predstojećoj godini. Snežana Mitrović, N1, Banja Luka. Ponovno je odgođena deložacija porodice Šetka iz njihovog stana u ulici Blajburških žrtava u mostarskom naselju Rudnik. Podršku su im pružili susjedi. Također, policija je odustala od deložacije jer za sada nemaju valjan sudski nalog. Kako navodi vlasnik stana, Mladen Šetka, prije više od 20 godina platio je 110.000 maraka za stan u kojem do danas žive u kontinuitetu, sve dok im advokatski ured Paponja Bunoza nije predstavio Novicu Prodanovića kao stvarnog vlasnika. Kako Šetka ističe, Prodanović je imao rješenje od prijeratnog aluminija da će dobiti pravo za neki stan i da nije nigdje precizirano da je riječ o tom stanu u kojem oni žive. A imam neka nagovještaja da je tu nešto drugo u pitanju.
da je u pitanju neki dogovor između Prodanovića i ovoga Papunje, i sad Papunja to ganja svim silama. On traži to po svaku cijenu. Ja kažem, nema bojmo ti, sačekaj sudsku odluku, nek sud donese pravednu odluku, ako još ima imalo povjerenja u taj sud. A eto, ja mislim da imam, evo ja vjerujem sad na osnovu ove dvije presude koje su donešene, ali nažalost ne poštuje i niko. Populacijski fond Ujedinjenih naroda u Bosni i Hercegovini i delegacija Evropske unije prezentirali su studiju o rodno zasnovanom nasilju nad ženama i djevojkama u pokretu. Riječ je o podacima temeljenim na iskustvima žena i djevojaka tokom njihovog migracijskog putovanja. To će zauzvrat doprinijeti poboljšanju programa zaštite za ranjive žene i djevojke u Bosni i Hercegovini. Autori studije ističu da ključna karakteristika ove studije nije da pokaže obim samog nasilja zasnovanog na rodnoj kategoriji, nego da prije svega pokaže koje su to ključne karakteristike kojima se određuje hoće li neko postati žrtva takvog nasilja. Studija je utvrdila dvije grupe karakteristika koje su ključne da bi se adekvatno odgovorilo na rodno zasnovano nasilje među ženama i djevojkama u pokretu, a to su ne samo sociodemografske karakteristike koje u značajnoj mjeri predisponiraju takva iskustva, nego sa druge strane to su dakle i karakteristike samog puta koje oni pređu. Bez poznavanja ovih činjenica nećemo biti u mogućnosti da pružimo najadekvatniji mogući odgovor za ove ranjive kategorije, dakle preživjele, koji već imaju iskustvo nasilja. Nalazi i studije su nam naravno izuzetno važan alat koji će nam pomoći u oblikovanju naših programa podrške i pomoći za migrante i izbjeglice oba spola i naravno one druge izostavljene kategorije. Tu ne možemo zaboraviti i na njih kategorije, ranjive kategorije poput na primjer žena u ruralnim područjima i drugih žrtava rodno zasnovanog nasilja. Naravno tu su i žrtve femicida. Nažalost, evo ove godine već 6 zabilježenih slučajeva i krajnje je vrijeme da okončamo nasilje u cijelosti. Ministrica prosvjete Srbije Slavica Đukić-Dejanović izjavila je da će Beogradska osnovna škola Vladislav Ribnikar, u kojoj je u masovnoj pucnjavi u maju ubijeno 9 rođaka i radnik obezbjeđenja, imati memorijalni centar. Dodaje da su osjećaju sa porodicama stradalih i da će biti onako kako roditelji odluče. Međutim, roditelji kažu da ne vide da država Srbija išta po tom pitanju čini, kao i da je mnogo toga već pogrešno urađeno. Od 3. maja do danas nije se mnogo toga promenilo. Mi tražimo da neko najzad preuzme odgovornost i da najzad se donesu neke odluke. Ta poruka odjekuje još od dana stradanja dece. Dok oni traže memorijalni centar, a konkretan plan vlade već 7 meseci ne stiže, ministarka danas kaže, iako im zahtevi nisu ispunjeni, za sve će se poslušati roditelji stradalih. A kada planiraju da počnu? Da se pošalje svima svetu poruka da se takav užas više nikada i nigde ne dogodi, a da izrazimo ne samo empatiju, nego ogromnu bol zbog tragedije. Ta empatija o kojoj toliko govorimo u mnogim slučajevima potpuno odstranjena iz života određenih ljudi koji imaju mesto odlučivanja. Jeste ta empatija mnogo korišćena reč, ali mi imamo empatiju od koga nam treba, od uskih ljudi, ali nama od društva treba neka pravda. Pravda za roditelje stradale dece je memorijalni centar, koji bi bio centar za edukaciju, razgovore i rešavanje problema društva koji su do masakra i doveli. To je kao borba za sećanje na sopstvenu stradalu decu, kaže sagovornik N1. Strašna situacija koja je zapravo politički pritisak kako na roditelje, tako na decu, ali tako i na školu i na sve ostale škole u Srbiji. Ministarka objašnjava da su se o sopstvenim koracima konsultovali sa Norvežanima, za koje kaže da još uvek nemaju adekvatne memorijalne centre nakon tragedije u kojoj je ubijeno 77 ljudi. Ali ipak ih imaju.
Pitala sam kada će oni napraviti memorialni centar i koliko, kojom dinamikom je to išlo kod njih. Nakon 12 godina još uvek nisu to uradili. Postavlja se slučaj Breivika, memorializacije tog zločina koji zapravo u Norveškoj nije išao glatko. Originalni konkurs je oboren. Memorijal ne treba roditeljima, već celom društvu. Stalno srljamo iz tragedije u tragediju i stalno pokušavamo da sve guramo po tepih i da nastavimo kao sve po starom. Da li će tako biti i sada, s obzirom da predstavnici države ne nude ni jedan konkretan podatak, gde će biti memorijalni centar, na kom mestu i u koje vreme? Ana Opačić, N1, Beograd. Četverica migranata su umrla nakon što su gurnuti sa glisera nedaleko od plaže u Kadizu na jugu Španije, saopćila je Španska civilna garda i spasilačka služba. Gliser je prevozio ukupno 27 migranata, preživjelo je 23. Fotografije objavljene na društvenim mrežama i u lokalnim medijima, čiju vjerodostojnost Reuters do sada nije potvrdio, prikazuju crni gumeni čamac blizu plaže, te na njemu ljude kako preko palube bacaju druge osobe koje počinju plivati u moru. Vimos que llegaba una lancha de narcotráfico, pero no era de tráfico de droga, sino era de inmigrantes. Yo no daba crédito, igual que todos los que estábamos allí. De buena primera empiezan a saltar y empieza a tirarlo. Incluso hay imágenes en algún vídeo que uno de los patrones de los moros, porque siguen cuatro, le pone una pistola a uno, o salta o te pega un tiro. Američki diplomata i naučnik Henry Kissinger, koji je ostavio neizbrisiv trag u vanjskoj politici SAD-a, preminuo je u 100. godini u svom domu u Connecticutu. Kissinger je bio diplomata, politolog, geopolitički konsultant i političar koji je služio kao državni sekretar i savjetnik za nacionalnu sigurnost u predsjedničkim administracijama Richarda Nixona i Geralda Forda. Za svoj doprinos u pregovorima o prekidu vatre u Vijetnamu 73. godine dobio je Nobelovu nagradu za mir, što se smatra kontroverznom odlukom. Nazivajući Kissingera diplomatskim moćnikom, Reuters piše da je u 70-ima, obavljajući visoke diplomatske dužnosti, bio involviran u mnoge važne globalne događaje, a osim Pariškog mirovnog sporazuma sa Sjevernim Vijetnamom, njegovi napori doveli su do diplomatskog otvaranja Kine, značajnih američko-sovjetskih pregovora o kontroli naoružanja, kao i širenja veza između Izraela i njegovih arapskih susjeda. Kissinger je bio aktivan do samog kraja života kao osoba koja je imala ključnu ulogu u normalizaciji veza između SAD-a i Kine u 70-ima, u julu se u Pekingu sastao sa kineskim predsjednikom Xi Jinpingom. Predsjednik Putin izjavio je saučešće. Znali su se dugo i imali česte i duboke diskusije o međunarodnim odnosima, o rusko-američkim odnosima, o viziji budućnosti. Putin je uvek cenio mudrost, politiku, ozbiljnost i fenomenalni diplomatski talenat Henrya Kissingera. U galeriji Bošnjačkog instituta otvorena je izložba reminiscencije bosansko-hercegovačkog slikara Seida Hasanefendića Trabzona. Postavku prve posthumne Hasanefendićeve izložbe čini više od 40 radova, prvenstveno iz umjetnikove slikarske zaostavštine u vlasništvu porodice, ali i zbirke umjetničkih dijela Bošnjačkog instituta. Izložba pruža presjek u stvaralački opus ovog umjetnika sa zastupljenim ostvarenjima nastalim u periodu više od pola stoljeća. On je svojim prepoznatljivim i autentičnim likovnim jezikom koji je formirao relativno rano, već početkom 70. godina, što možemo vidjeti nekim platnima iz tog perioda, obogatio likovnu scenu na način da je u svom formalnom izrazu sjedinio tradiciju i savremenost. Meni je lično isvićenje veliko iz razloga zato što se sjećam njegovih komentara nama kao studentima, njegovih razgovora sa svojim starijim kolegama kada smo mi sjedili šutili, imali smo puno toga da naučimo. Njegove slike su za mene zaista ulazak u jedan potpuno drugi svijet, novi svijet u kojem kada uđete spoznajete neke svoje svjetove.
Pred kraj pogledajmo i malo božićne atmosfere koja stiže iz Njujorka. Kasno sinoć upalile su se lampice na božićnom drvetu u centru Manhattana. Okupljeni su jedva dočekali i službeni početak blagdanske sezone. Od večeras pa do 2. decembra u našoj zemlji na snazi je narandžasto upozorenje na jake i olujne udare vjetra. Slijede iznad prosječne temperature sutra i u subotu, a onda naglo zahlađenje. Sara Botić ima detalje. Sutra počinje meteorološka zima, ali se prognoza vremena ne slaže sa tim. 1. decembar donosi temperaturu do 20 stepeni, kišu, olujni južni vetar i otapanje snijega na planinama. Topli vazduh se kreće iz Afrike preko Mediterana do Južne Evrope. Tu toplu vazdušnu masu nose južni vetrovi, tako da će sutra biti veoma vetrovito, na snazi je narandžasti meteo alarm. Vetrovi će početi da jačaju u toku naredne noći i temperatura će umjesto da opada biti u porastu. Tokom noći je moguća i slaba kiša. Tako isto i u petak u prvom delu dana, vreme će biti oblačno u smenu suvih i kišnih perioda, uz pojačan vetar južnih smerova, povremeno su mogući i olujni udari. Interesantno je da će minimalna temperatura u noći pred nama imati slične vrednosti kao današnja maksimalna i u ranim jutarnjim satima bit će između 10 i 16 stepeni. Sutra u najtoplijem delu dana maksimalna temperatura do prolećnih 20 stepeni. U subotu ostaje toplije od proseka, mada će temperatura opasti za nekoliko stepeni. Pre podne će biti oblačno, posle podne slijede jako na oblačenje i kiša. U nedelju očekujemo drastičan pad temperature i snijeg. U ponedjeljak će maksimalna temperatura biti oko 0 stepeni. Toliko u Dnevniku. Više vijesti čitajte na n1info.ba. Potražite i forbsbih.com za najnovije biznis i vijesti iz ekonomije. U 21 sat slijedi Newsnight sa Nikolom Markovićem. Hvala za pažnju.